S obzirom na to da je do američkih predsjedničkih izbora ostalo oko 100 dana, republikanski predsjednički kandidat Donald Trump je pojačao svoje napade na demokratsku predsjedničku kandidatkinju i potpredsjednicu Kamalu Harris tokom okupljanja u St. Cloudu u Minnesoti. Sada imamo novu žrtvu, Kamalu. Ona je radikalna ljevičarka, tvrdi Trump. Harrisova je uzvratila Trumpu tokom kampanje u Pittsfillu u Massachusettsu. Kao što ste možda primijetili, Donald Trump je pribjegao nekim divljim lažima o mom dosjeu i nešto od onog što on i njegov potpredsjednički kandidat govore je zaista čudno, rekla je Kamala Harris. Njena kampanja navodi da je Harrisova, inače bivši tužilac, prikupila $200 miliona nakon što joj je svoju podršku dao predsjednik Joe Biden, a da je 66% od toga došlo od donatora koji su prvi put donirali. Guverner New Hampshire Chris Sununu, republikanac, očekuje da će uzbuđenje oko Harrisove kandidature prestati za 30 dana. On savjetuje Trumpa i J.D. Vansa da se drže politike umjesto da pribjegavaju ličnim napadima. Držite se onoga što izaziva anksioznost. Ljudi trenutno imaju anksioznost jer ne mogu da plate svoje račune. Imaju anksioznost jer se ne osjećaju sigurno u svojim domovima ili u svojoj zajednici. To su stvari zbog kojih će glasati za Trumpa u novembru, rekao je Sununu. Guverner Marylanda Wes Moore, demokrata, rekao je da vjeruje da će vizija budućnosti Kamale Harris pomoći da ona pridobije neodlučne glasače u ključnim saveznim državama. Mislim da sada ljudi govore da konačno možemo da razgovaramo o izboru kojeg ljudi imaju na ovim izborima, da ljudi vide da nije samo demokracija u pitanju. Također je činjenica da su osnovne vrijednosti, kako razmišljamo o ekonomskim slobodama, također dovedene u pitanje, kaže Moore. Očekuje se da će Harrisova objaviti svoj izbor za potpredsjednika prije nacionalne konvencije Demokratske stranke koja je zakazana za avgust u Chicagu. Profesorica političkih nauka June Spickman, koja je također zakonodavac u saveznoj državi Rhode Island, kaže da kandidati obično biraju potpredsjedničke kandidate koji im mogu pružiti neku vrstu balansa. To se često odrađuje na geografski način. Ona je sa zapadne obale, pa bi mogla izabrati nekoga sa srednjeg zapada ko može donijeti glasove koje inače ne bi dobila. Trump je taj balans našao sa nekim ko je mnogo mlađi od njega, kaže June Spickman. Pred Harrisovom je sedmica puna dešavanja sa planiranom stanicom kampanje u Atlanti u Georgiji. Trump i J.D. Vance će također, kako se navodi na njihovoj web stranici, održati predizborne događaje u Pensilvaniji, Nevadi i Arizoni.